Danas smo imali završni sastanak vezano za nominaciju stečaka za listu svjetske baštine UNESCO-a, što je zajednički projekat Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Srbije. To je inicijativa koja je u suštini počela u okviru konferencije ministara kulture jugoistočne Evrope i 9. novembra 2009. godine potpisano je pismo namjere, što je u suštini ozvaničilo početak ovoga projekta. Evo danas, 4,5 godine nakon početka projekta, možemo reći da je nominacijski dosije konačno završen i da će on u toku ove godine biti predan Centru za svjetsku baštinu UNESCO-a. Praktično planirano je da se na sljedećoj konferenciji ministara kulture jugoistočne Evrope, koja će se održati u Ohridu 27. i 28. juna 2014. godine, nominacijski fajl zvanično preda generalnoj direktorici UNESCO-a, gospođi Irini Bokovoj. Evo, malo čas sam rekao, ovo je jedan zaista dugotrajan proces, 4,5 godine. Izgleda da sa određene tačke gledišta izgleda da je to možda predugo. Međutim, uzimajući u obzir samu vrijednost stečaka i broj nekropola koji je predložen za upis, također zajednički rad eksperata iz 4 države, mislimo da je ovo vrijeme bilo i zaista kratko. Jako puno toga je urađeno i sad smo konačno spremni da se fajl preda. Kao što znate, fajl je originalno trebao da bude predat 31. januara ove godine. Nije predat iz određenih tehničkih detalja, jer nisu bili usklađeni brojevi stečaka, brojno stanje stečaka po određenim nekropolama, i kao neko iz UNESCO-a mogu vam reći da je dobro što nije fajl predat u tom periodu, jer bi onda zbog formalnih razloga bio vraćen i cijela bi nominacija bila odložena za sljedeće 2 godine. U ovom slučaju ulazimo u nominacioni proces 2015. godine i nadamo se da ćemo 2016. godine imati prve rezultate.